Na danas održanoj 49. sednici Skupštine opštine Bačka Palanka odbornici su doneli veoma važnu odluku o utuđenju nepokretnosti koje su deo javne svojine opštine Bačka Palanka. Odluka se odnosi na kompleks nekadašnje fabrike Merkura, a proces otuđenja će se sprovesti putem javnog nadmetanja za parceli nepokretnosti koje čine pomenuti kompleks. Ova odluka predstavlja značajan korak u upravljanju imovinom opštine Bačka Palanka i svakako će doneti veliki napredak u razvoju opštine i biti na korist svih građana. Opštinsko veće je na svojoj 186. sednici donelo predlog odluke o otuđenju nepokretnosti iz javne svojine opštine Bačka Palanka. Konkretno se radi o kompleksu Merkura, kao što ste u pitanju i naveli. Danas su odbornici Skupštine opštine imali mogućnost da tu odluku i donesu, pošto je opštinsko veće ovlašćeni predlagač, znači oni su predložili, i odbornici Skupštine opštine su danas jednoglasno usvojili tu odluku. To znači da sljedeći korak je da Komisija za pribavljanje i raspolaganje nepokretnostima u javnoj svojini opštine raspiše javni poziv za prodaju putem licitacije, kako sam u obrazloženju i rekao, raspiše poziv da svi zainteresovani investitori, pojedinci koji su proteklom vremenu dolazili, interesovali se kada će biti mogućnost kupovine pomenutog kompleksa Merkur, današnjom odlukom odbornika Skupštine opštine Bačka Palanka su stvoreni svi uslovi da u narednom periodu, odnosno kao što sam rekao, kada pomenuta komisija raspiše, a ja se nadam da će to biti odmah posle praznika koji su pred nama, evo, da iskoristim priliku da svim građanima naše opštine čestitam predstojeće prvomajske i uskršnje praznike. I mislim da smo današnjim odlukom odbornika Skupštine opštine stavili tačku na sve priče oko Merkura i da ćemo biti u prilici da na pomenutoj licitaciji bude investitora koji će do taj kompleks koji je bio i predmet prodaje, da će na tom mestu biti nešto na korist svih građana opštine Bačka Palanka, nešto što će biti pre svega u interesu i koristu svih nas.